biram svoje. Bošnjačka stranka, Rafet Husović, Čista desetka. Bez kvalitetnog obrazovanja i obrazovnog kadra nema zdravog i naprednog društva. Bošnjačka stranka se u svom izbornom programu zalaže za promjene u sistemu obrazovanja, za unapređenje prostornih uslova u školama, za povećanje broja ustanova predškolskog obrazovanja u sredinama gdje žive Bošnjaci, za izgradnju centara za obrazovanje i odgoj djece sa posebnim potrebama. U školskim kuhinjama i studentskoj menzi neophodno je poštovanje vjerske potrebe u ishrani kod bošnjačko-muslimanske djece, što je u skladu sa ugovorom čiji su potpisnici vlade Crne Gore i Islamska zajednica. Na prostorima gdje žive Bošnjaci, naročito u ruralnim predjelima, neophodno je obezbiriti besplatan prevoz učenika, ali i besplatne udžbenike za učenike osnovnih škola, s obzirom da je osnovno obrazovanje obavezno zakonom. Bošnjačka stranka se zalaže za zastupljenost sadržaja iz maternjeg jezika, književnosti, historije i kulture Bošnjaka, za otvaranje katedri i studijski program za bošnjačku književnost i jezik na Univerzitetu Crne Gore. Neophodno je što više stipendija za talentovane studente, ali i nastavak i proširivanje saradnje sa institucijama u Turskoj, na čim se fakultetima nalazi znatan broj naše omladine. Za bošnjačko-muslimansku omladinu je važno i potpisivanje međudržavnih ugovora sa zemljama u okruženju, naročito sa Bosnom i Hercegovinom, kojima bi se značajno olakšao položaj studenata. Od posebnog je značaja bolja koordinacija srednjih stručnih škola sa zahtjevima privrede, kako bi omladina nakon završene škole mogla lakše doći do zaposlenja. 14. oktobra za bošnjačku stranku i bolje obrazovanje za čistu desetku. Biram svoje. Bošnjačka stranka, Rafet Husović, Čista desetka.